Sa ciljem da se godišnje okupe svi pirotski bendovi i predstave lokalnoj publici, festival je prvi put organizovan 2011. godine. Organizator festivala i osnivač benda Masol i Piper Marko Filipović kaže da je između ostalog naziv festivala nastao u nedostatku kreativnosti. Naziv je nastao sad, da li ove, manjak kreativnosti ili način da se, ajde da kažemo, Ovi, malo osvrne na ekološki značaj plastike i reciklaže. Tako da smo neko zajedno ovo, smislili to i neko postane bilo glupo iskreno da ga menjamo. Ovo, nakon toga pet godina nismo ovo, pravili festival da bi 2016. godine nastavili opet tradiciju do dan danas. U okviru dvodnevnog rock programa na gradskom kupalištu u Pirotskoj publici predstavit će se izvođači iz Pirota, Knjaževca i Beograda. Najviše osvrtka rock and rollu i to je nekoj a, ove, muzici uživo izvođenje. A, zatim možda neki požar rock and rolla kao što je recimo metal, ali ove, u suštini je to tako. 13 bendova, 7 bendova je prvo večeri, savjetolište Mrgud, Midnight Train iz Beograda, Fort Legacy, Filters iz Beograda, Good Old Bestrac iz Knjaževca i Underground, ovaj naš band. Zatim u subotu 27. Glazbić, Unlimited, Mončilo Zmaj, Maz i Piper, Snuff Tough iz Beograda i Burning Leaf. Među rok izvođačima druge večeri nastupit će band Maz Sol i Piper. Autorski ovaj bend, neki autorski rock sa tekstovima na pirotskom jeziku, imamo nekih obrada isto, tako da... Biće ovaj, jako dobar line-up za obje večeri. Uh, u suštini varira između autorskog roka i metala, ali najviše je osvrt na rock'n'rollu ove gojne i na autorskim bendovima. Oni imaju prednost i uvijek su imali kod nas. Filipović dodaje da se zbog festivala svi članovi benda okupe u rodnom gradu mesec dana ranije zbog proba.